Devet firmi poslalo je pisma da su zainteresovane za kupovinu Železare Smederevo. Rok za dostavu pisama istekao je u ponoć. Kako saznajemo, to su sljedeće kompanije: Krasni Oktobar i United Machinery Corporation, United Group SA iz Luksemburga, RE Alloys SP ZU iz Poljske, britanski North London Trade Central Limited, holandski S-Mark Europe, zatim Pro Invest AG Switzerland, Steel plus Metal One Holding AG iz Švajcarske i Reflesia Trading PVT Limited iz Bangladeša. U vladi je potvrđeno da će procedura oko privatizacije biti izvršena u januaru, da će narednih dana odabrati model privatizacije, a do kraja nedelje raspisati transparentan tender po evropskim propisima. Premijer Srbije Aleksandar Vučić juče je u Izraelu izjavio da je najbliža kupovini Smederevske železare američka S-Mark grupa, a da će se o ostalim uslovima tendera razgovarati narednih dana. Izvršni direktor Železare Bojan Bojković rekao je da je važno da posle ugovora o privatizaciji Visoka Peć, koja sada radi sa 65% kapaciteta, može da počne sa radom i u punom obimu, a da se odmah nakon toga pokrene i rad druge Visoke Peći. Ono što je najvažnije, svi uslovi oko tendera trebalo bi da budu jasni već ovih dana, a sva tenderska procedura trebalo bi da bude okončana tokom januara.